Mi smo zajedno sa Ministarstvom poljoprivredne zaštite životne sredine i Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam i zaštitu životne sredine u izradi prethodne studije izvodljivosti, opravdanosti za izgradnju regionalnog centra za upravljanje otpadom. Nakon toga, to je projekat, mislim da je neka 3 godine, da se izradi konačno projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju regionalnog centra za upravljanje deponije. Nisu mala sredstva, Poljorepublika kroz ministarstvo obezbedila 500.000 evra. Mislim da od Švedske razvojne agencije sad se ide 2 miliona evra. Samo da građani znaju da to samo za projektno-tehničku dokumentaciju i nakon toga grad bi mogao da aplicira ka evropskim fondovima ili da odabere koji će već izvor finansiranja biti radi konačnog rješenja gradske deponije, odnosno regionalne deponije koja će u tom trenutku prerasta. Svesni smo tog problema, vrlo je teško održavati, IKP Čistoća ima velike napore da to sve, da kažem, uredi na iole pristojan način. Nismo zadovoljni kako to izgleda, apsolutno nismo zadovoljni, koji svi Novosađani, ali konačno, nikad niko nije pripremio dokumentaciju za deponiju u Novom Sadu, nikada niko. Ovo je po prvi put da se ide u pripremu projektno-tehničke dokumentacije na osnovu koje može da se izgradi deponija, odnosno da se uredi centar za upravljanje otpadom.